I posle kažu, jel? Posle lažu da se ne vole Srbiji. Evi Hrvati, naravno. Koji Hrvati? Posle Hitlera, Srbi su najgori ono na svetu. Meni su učili da budem tolerantan, ja sam bio tolerantan. I knjaz Nikola je odobravao homoseksualizam. To je skroz u redu, to je gej kultura. Posle Hitlera, Srbi su najgori ono na svetu. I u Ljubljani na koncert došla ekipa iz Splita i bacili su mi Hajdukov šal. Što da ne. U Čakovcu je tvrdo jezgro naših navijača. Cela Istra dolazi da nas sluša kad sviramo. Posle Hitlera, Srbi su najgori ono na svetu, a Srbi su najgori ono na svetu, a Srbi su najgori ono na svetu. To je skroz u redu, to je gej kultura.